Direktor puteva Republike Srpske Nenad Nešić nedavno je proslavljao rođenje djeteta, a snimak sa proslave objavljen na društvenim mrežama. I tu ništa ne bi bilo sporno da se na snimku ne vidi kako Nešić nogom šutira novac sa hrpe koja je posložena na podu. Bahato ponašanje direktora javnog preduzeća naišlo je na osudu javnosti, a između ostalog i od opozicionih poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, koji od premijera Radovana Viškovića traže njegovu smjenu ukoliko on sam ne podnese ostavku iz, kako kažu, moralnih razloga. Nešić je šutirao novac građana Republike Srpske, šutirao je penzije penzionera, invalidnine boraca, dodatke majki višečlanih porodica i svakog čovjeka u Republike Srpske. Taj novac je on šutirao. Smatramo da on iz moralnih razloga treba da podnese ostavku. Ako on to nije u stanju, onda na djelu čekamo gospodina Viškovića. Nešićev mandat na funkciji direktora puteva Republike Srpske obilježile su brojne afere i zloupotrebe položaja te namještanje tendera, a snimak na kojem šutira novac samo je kap koja je prelila čašu, navodi Stani Vuković, koji kaže da će se sada vidjeti da li su predstavnici vlasti iskreni kada kažu da će trpjeti sankcije svi oni koji dobro ne rade. Jelena Trivić smatra da postoje tri opcije u ovom slučaju: da Nešić sam podnese ostavku, da reaguje DNS kao stranka kojoj pripada ili da ga smijeni Višković, odnosno vlada Srpske. Pozivam premijera da se po ovom pitanju izjasni javno da li on smatra da je ovo normalno, da je ovo moralno, da je ovo ljudski i da ovako treba da nas predstavljaju direktori javnih preduzeća. Svaka politička funkcija sa sobom nosi i odgovornosti. Bez obzira što se ovo desilo na privatnoj zabavi, direktor javnog preduzeća to sebi ne smije da dozvoli, kazala je Trivićeva i dodala da je na sceni potpuna degradacija društva. Ukoliko se ovaj slučaj ne sankcioniše, iz PDP-a poručuju da opozicija neće odustati od svojih zahtjeva, pa i po cijenu protesta.